Donald Trump je vršio pritisak na izborne zvaničnike iz Georgije da, kako navodi, pronađe oko 12.000 glasova i da se izbjegne njegov izborni poraz u toj državi. U telefonskom razgovoru Trump vrši pritisak na republikanca Breda Rafferspenga, državnog sekretara Georgije. All I want to do is this. I just want to find 11,780 votes, which is one more than we have, because we won the state. The people of Georgia are angry. The people of the country are angry. And there's nothing wrong with saying that, you know, that you've recalculated. Iako je državni sekretar Georgije replicirao Trumpu da podatke koje ima su netačne, Trump je dalje nastavio vršiti pritisak. Zvanična reakcija Bijele kuće još uvijek nije stigla. Buduća potpredsjednica SAD-a Kamala Harris osudila je Trumpov potez. Jeste li čuli snimljenu konverzaciju? To je glas očaja i po svemu sudeći to je puka opsesija da se ponovo domogne vlasti. Aktuelni predsjednik SAD-a navodi da su izbori u SAD-u nelegitimni i nepravilni. Nazivajući izbore nelegitimnim, on automatski optužuje građane Georgije za kriminalne radnje, što nije tačno. Inauguracija novog predsjednika Joe Bidena je zakazana za 20. januar, do kada Donald Trump zvanično ostaje na poziciji predsjednika SAD-a. Raspad u redovima republikanaca se već vidio u Senatu dan prije objave snimka, gdje republikanski zastupnici nisu podržali Trumpov prijedlog i zbog čega je zvanično ukinut veto na zakon o odbrani SAD-a. Također, 9 republikanaca u Senatu Sjedinjenih Američkih Država najavio je da neće prihvatiti elektorske glasove iduće sedmice, kada se očekuje da Kongres SAD-a potvrdi pobjedu novoizabranog predsjednika Joe Bidena.